SNSD iduće sedmice podnijeće krivične prijave, i to pojedinačne protiv članova CIK-a, zbog kršenja zakona u vezi sa poništavanjem izbora u Srebrenici i Doboju. Razlog za to su, kaže Dodik, politički motivisane odluke koje donose članovi CIK-a. Iako je CIK već podnio prijavu protiv Dodika zbog verbalnog napada na članicu Vanju Bjelica Prutinu, ovo nije njegov odgovor na to, tvrdi Dodik. Ja sam se odnosio prema jednoj osobi iz razloga što istina koja je vezana za nju za mene ima političke konotacije. I ništa više. Ako ona to razumjela da je to individualno, da je to vrijeđanje njenog dostojanstva u smislu iznošenja te istine, evo ja se izvinjavam još jednom, jer nisam htio ni da povrijedim njeno dostojanstvo, ali sam htio da razotkrijem njenu političku pozadinu. Najavio je i pomoć zbog migrantske krize. Na teritoriju Republike Srpske migranti ne mogu, ali kaže vlada RS-a je obezbijedila 50 kontejnera koje će dostaviti kampovima, a zna se kampovi su na području Federacije. Novost je i da na teritoriju Republike Srpske, bar prema garancijama, stiže 100.000 doza vakcina koje će biti besplatne. Želim da vam kažem da sam sa važnim ljudima u toku sinoć večeri razgovarao i dobio garancije da ćemo Republike Srpske što se tiče obezbediti oko 100.000 vakcina koje će stići u februaru, a počet će da stižu već ovih dana iz Ruske federacije od različitih proizvođača. Pozvao je i nadležne iz Federacije BiH ukoliko su zainteresovani da se priključe nabavci ruskih vakcina. Kazao je i da postoji mogućnost da prije isporuke ruskih vakcina počne vakcinacija zdravstvenih radnika u RS-u. U vezi sa tim plan će imati naredne sedmice nakon razgovora, kako navodi, sa ljudima iz okruženja. Ostalo je nepoznato kojim vakcinama će vakcinisati zdravstvene radnike.